Stefanu, našem učeniku Stefanu Todoroviću, učeniku četvrtog razreda klarineta, koji odlazi u Novi Sad, znači sada u petak 28. na jedno prestižno međunarodno takmičenje koje u Novi Sad, znači koje se zove Anto Nebes. Veoma, veoma velika konkurencija, inače čuli ste za njega da osvaja prve nagrade, da je jedan od najboljih naših učenika. Što ne znači da i ovi svi naši učenici ne mogu doći do takvog nivoa. Pa jednim aplauzom da ga pozdravimo i da mu poželimo.